Moram reći kao i utakmice Srbija Kamerun da definitivno najveća opasnost Srbiji će da prijeti od toga Čupa Motinga, napadača Bajerna, i posebno da obrate naši gledalci pažnju na tog igrača koji igra lijevo krilo, to je taj Toko Ekambi, bivši igrač Anžea, koji je prešao u Villarreal za 22 miliona evra, kasnije vratio sad u Lyonu. Izuzetno nezgodan igrač, brz. Dosta puta sam kritikovao taj sistem Srbije 3-5-2 sa ta tri visoka, teška stopera koja, da tako kažem, slabo učestvuju u igri. Po meni je tu Milenković jedini taj stoper koji je tu, da tako kažem, na tom nivou fudbala. Ova dva druga stopera, Pavlović i Veljković, nisu mi do sada ubijedili da mogu tu da pariraju, ali kad sam to kritikovao, Dragan Stojković izvlačio maksimum iz te ekipe, tako da očekujem i sada da Stojković bude na maksimalnom nivou, da maksimalno spremi ekipu, da ih podigne psihički. Sigurno ove faze koje je i Danilo pomenuo, što se kaže same medicinskog tretmana, povreda igrača, sigurno očekujem da to medicinski tim Srbije odradi najkvalitetnije moguće. Moram reći da je ekipa Srbije teška ekipa, da ne kažem spora ekipa, posebno u sistemu kada se brani dosta teško izađe, ali sutra mora da pokaže zašto je na svjetskom prvenstvu. Ja očekujem sutra da će biti na tom najvećem nivou i da jednostavno Srbija sutra pobedi taj Kamerun. Uvijek se vraćam, što se kaže, kad ovako imate novinara pored sebe, puno kvalitetnih informacija, onda mi je Danilo u jednom prethodnom podcastu rekao da Kamerun je od 20 godina nije osvojio bod, da nije osvojio na toj prvoj utakmici, da posle te prve utakmice jednostavno ta mentalna priprema igrača Kamerune i tih, da kažem, igrača iz Afrike dosta je, da tako kažem, na nižem nivou nego evropskih igrača. Takvi su to profili, što se kaže, psihički i mentalni, da jednostavno puno ima tu nekih, veoma lako se pravi neka ružna atmosfera. I mislim da to Srbija sutra treba da iskoristi. Vidjeli smo na toj prošloj utakmici između Kamerune i Švajcarske, kad je zamijenjen Čupo Moting, izašao je veoma nervozan, veoma ljut na selektora Gobert Songa, jer ipak je on tu glavna zvijezda, prvi igrač Bundeslige, prvi napadač Bajerna. Vidimo kakav, da tako kažem, status imaju u drugim reprezentacijama ti igrači koji su kao Lewandowski, aj sad ne možemo upoređivati taj nivo, ali Messi, Ronaldo, niko njih ne pomišlja, ili Neymar, da krene da ih zamijeni ili da oni ne šutiraju neki slobodnjak, nešto. I sigurno sada Čupo Moting, onako koji se profilisao posljednjih par možda mjeseci u Bajernu, da ide ka tom igraču neke top klase, definitivno očekivao drugačiji status, posebno u situaciji jer je Kamerun gubio 1-0. I vas, tako iz svega ovoga navedenog i od meni Danilo, očekujem sutra da će Srbija pobijediti i to će biti moj, kad budem se stavljao tiket, što se kaže, u kvotama je Kamerun Srbija, da igramo dvojku.